Cilj konkursa je poboljšanje kvaliteta vazduha i očuvanje i zaštita životne sredine, odnosno smanjenje štetnih emisija i produkata sagorevanja nastalih upotrebom neadekvatnih ložišta u individualnim domaćinstvima. Opština Priboj je 21. juna raspisala konkurs kojim subvencioniše nabavku individualnih ložišta za domaćinstva. Radi se o konkursu koji se finansira od strane Ministarstva zaštite životne sredine sa 3 miliona i 2 miliona od strane lokalne samouprave. Znači, ukupno 5 miliona je planirano za ove aktivnosti. Od tih 5 miliona, 500.000 dinara je planirano za nabavku ložišta za korisnike socijalne pomoći. O sprovođenju mera smanjenja zagađenja vazduha poreklom iz individualnih ložišta na teritoriji opštine Priboj u 2021. godini urađen je i pravilnik, a pravo da konkurišu imaju građani koji nisu priključeni na daljinski sistem grejanja. Mogu da konkurišu svi građani koji su planirali nabavku novog kotla. Znači, radi se o subvencijama do 60% iznosa sredstava do maksimalno 70.000 dinara. Znači, navešću primjer, ako nabavlja se kota od 100.000 dinara, 60.000 subvencioniše opština. Ako je kota od 200.000 dinara, znači opština subvencioniše 70.000 dinara, a ostalo građani. Interesovanje Pribojaca za zamenu individualnih ložišta je veliko, a s obzirom na ograničena sredstva, svi neće biti u prilici da dobiju subvencije. Pravilnik reguliše i prioritete. Prednost imati oni koji su već ulagali neka sredstva za mere energetske efikasnosti. Znači, ako je neko već radio na termičkom montaču, znači na fasadi, na stolariji, oni će imati prednost. Znači, iz ovih sredstava se finansiraju isključivo ložišta, ne ostale mašinske instalacije vezane za grejanje. Konkurs traje mjesec dana, do 21. jula, a nakon toga komisija će izaći na teren i na licu mjesta provjeravati podnetu dokumentaciju, odnosno utvrđivati činjenično stanje i potom objaviti rang listu podnosioca prijava. Individualna domaćinstva kojima bude odobrena subvencija sami nabavljaju pomenute kotlove. Komisija to opet provjerava na terenu i tek se onda realizuje predviđena mera subvencionisanja. Planirano je da se subvencionisana zamena individualnih ložišta realizuje do 15. oktobra, odnosno do početka nove grejne sezone.